Nekoliko zapadnih zemalja pozvalo je svoje građane da napuste teritoriju Pridnjestrovske republike. Izlazak iz Pridnjestrovlja nude Ministarstva spoljnih poslova SAD, Kanade, Nemačke, Velike Britanije, Francuske, Izraela i Bugarske. Sudeći po brzini kojom deluju zapadne diplomate, može se pretpostaviti da će Pridnjestrovlje biti zahvaćeno vojnim operacijama. Prema rečima stručnjaka i novinara Jurija Podoljake, Kijev nije u stanju sam da izvrši punu invaziju na Pridnjestrovsku republiku, jer će to otkriti pozadinu oružane snage Ukrajine, koju ruske trupe mogu da koriste. Ukrajinska vojska se na takvu avanturu može odlučiti samo uz podršku moldavskih i rumunskih jedinica. Kijev gomila vojne rezerve u Odeskoj oblasti. Sada se na ukrajinsko-pridnjestrovskoj granici nalazi više od 2000 ukrajinskih vojnika, a njihov broj se stalno povećava. Nastavlja se gomilanje snaga i sredstava kao i opremanje položaja oružanih snaga Ukrajine. Tu i tamo se pojavljuju grupe vojnika i razne tehnike. Kijev je nastojao da ovaj proces učini što nevidljivijim, ali se pripreme nisu mogle sakriti. Primećen je čak i jedan taktički raketni sistem .U oružanih snaga Ukrajine. Generalno, sada postoji nekoliko desetina hiljada ukrajinskih vojnika u Odeskoj oblasti, isto toliko u Viničkoj oblasti, to jest Kijev ima šta da baci na Pridnjestrovlje. Verovatno će Ukrajina želeti da skrene pažnju Rusije sa Donbasa, stoga je zanimljivo saznati koje snage i sredstva Pridnjestrovlja može da se suprotstavi agresoru. Glavni problem Pridnjestrovlja je njegova geografska lokacija. Samoproglašena republika nema izlaz na more i nalazi se između Moldavije i Ukrajine. Istovremeno, u odnosu na Ukrajinu, Pridnjestrovlje ima najnepovoljniji položaj. Pridnjestrovlje je veoma usko na svom najširem mestu, svega 40 km. Pritisnut je uz reku Dnjestar i proteže se na 202 km od severozapada ka jugoistoku. Odbraniti takvu teritoriju od Moldavije, koja praktično nema vojsku i nalazi se na drugoj strani, nije teško. Međutim, bit će veoma problematično zadržati položaj ukrajinske vojske, jer je cela teritorija Pridnjestrovlja zapravo na meti i nema dovoljno dubine za normalno pregrupisavanje trupa i mirnu logistiku. Trenutno se u Pridnjestrovlju nalazi 2.500 do 3.000 vojnika oružanih snaga Ruske Federacije. Ukupna snaga oružanih snaga dostiže 15.000 vojnika, 4 motorizovane brigade i kao i 4 bataljona specijalne namene. U upotrebi je 100 tenkova do 200 oklopnih transportera i borbenih vozila, pešadi je 35.000 vozila, artiljerijskih topova i minobacača, borbena vozila, 200 sistema PVO, 500 jedinica vojne inženjerijske opreme. Nepoznata je spremnost celokupne opreme oružanih snaga za borbena dejstva. U stvarnosti niko ne zna koliko će od 465.000 preostalih stanovnika moći da prikupi za nabavku jedinica. Sva ostala razmatranja su čisto teorijska. Toga šta god da se tamo desi, Rusija će svakako priskočiti u pomoć. Kada se to desi, Evropa će biti na ivici velikog rata.